Poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Prvi put nakon skoro godinu dana u jednom danu nije zabeležen ni jedan novo zaraženi na teritoriji opštine Stara Pazova. Preostalo je još 48 aktivnih slučajeva. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je od posledica zaraze koronavirusom preminulo još 13 osoba, a zabeleženo je novih 414 slučajeva zaraze. Testirana su 10.903 uzorka. Najviše novo zaraženih je u Beogradu, slede Novi Sad i Smederevo. Epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović izjavio je da se, kada je reč o epidemiji korone, svi podaci kreću u dobrom smeru, ali da je cilj manje od 100 infekcija dnevno i približavanje broju od 60 do 70% imunizovanih građana, vakcinisanih i onih koji su preležali bolest. Tiodorović je za RTS rekao da je došlo do tendencije značajnog pada broja, ali je upozorio da se to ne dešava toliko brzo koliko se očekivalo. Naveo je da je kao rok za ukidanje mera uzet 21. jun, dan muzike, i dodao da bi, ako se sve lokalne zajednice potrude da se postignu zacrtani rezultati, ukidanje mera mogli biti pomereni i na polovinu juna. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je sa predsedavajućem Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju i ministarkom spoljnih poslova Švedske Ann Linde razgovarao o prioritetima u saradnji sa OEBS-om, Evropskom putu Srbije, reformama u oblasti vladavine prava, kao i jačanju bilateralne i ekonomske saradnje sa Švedskom. Predsednik Vučić je istakao izuzetnu saradnju Srbije sa OEBS-om i naveo da naša zemlja posebno ceni podršku misije u sveobuhvatnom reformskom procesu u Srbiji, uključujući ekspertizu u programskim oblastima poput demokratizacije i medija, vladavine prava, jačanje ljudskih i manjinskih prava, promocije tolerancije i nediskriminacije. Svi građani Srbije koji prime makar i prvu dozu vakcine u Srbiji do 31. maja imaće pravo na finansijsku pomoć države u iznosu od 3.000 dinara. Prijava za ovu novčanu pomoć za vakcinisane počinje sledeće nedelje od 1. juna. Poslednji dan za prijavu je 15. jun, a pare na račune građana u bankama država će isplatiti u periodu od 12. do 20. juna. Procedura prijave biće organizovana na isti način kao kod prijave za 60 evra, a prijava će biti moguća na dva načina, i to elektronski preko sajta Uprave za trezor i telefonski na broj telefona koji će biti objavljen uoči 1. juna, kada i sama prijava počinje. Za sve vakcinisane koje se prijavljuju biće potrebno ostaviti sledeće podatke: jedinstveni matični broj građanina, broj lične karte i naziv banke u kojoj osoba koja se prijavljuje želi da novac bude uplaćen. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je danas ugovore predstavnicima 130 poljoprivrednih gazdinstava koja su na konkursu dobila bespovratna sredstva za sufinansiranje nabavke plastenika i opreme u njima, navodi se u saopštenju. Sekretar Božić je istakao da je ukupna vrednost ovih ugovora 132,3 miliona dinara, od čega je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 80 miliona. U Srbiji je od januara do aprila ove godine rođeno 18.894 dece, što predstavlja pad za 1,4% u odnosu na isti period prošle godine, kada je rođeno 19.166 beba, objavio je Republički zavod za statistiku. Broj umrlih u prva četiri meseca iznosio je 46.194 i povećan je za 33,3% u odnosu na isti period lane, kada je umrlo 34.642 ljudi. Osmomesečni Gavrilo Đurđević iz Kragujevca, koji boluje od spinalne mišićne atrofije, doputovao je danas u Mađarsku na lečenje. Humanitarnim akcijama prikupljeno je 2 milijona 132.000 evra, što je dovoljno da se pokrije genska terapija najskupljim lekom na svetu. Za analize pre i posle primanja tog leka, doziranje steroida, a ostatak troškova snosiće država, prenosi RTS.
Plaža Venecija u Starim Banovcima jedno je od omiljenih mesta za predah građana Staropazovačke opštine. Privlači sve više ljubitelja Dunava i sve više onih koji sa svojim plovilima dolaze do čuvenog kupališta. Od prošle nedelje spust za čamce na Venecije je znatno proširen, potvrdio je za radioteleviziju Stara Pazova Radislav Savić, predsednik Saveta mesne zajednice Stari Banovci. Na Veneciji će tokom leta biti postavljene i ležaljke i tuševi za kupače, a očekuje se i otvaranje splava, što će svakako doprineti daljem razvoju lokalnog turizma. Prilikom nedavnog susreta pokrajinskog sekretara za privredu i turizam doktora Nenada Ivaniševića sa predsjednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem, naglašena je odlična saradnja između lokalne samouprave i turističke organizacije, kao i privrednih subjekata koji se bave raznim vidovima turizma i najavljena dalja ulaganja u obalu Dunava od strane opštine Stara Pazova. Na ovom prirodnom lokalitetu održavaju se brojne tradicionalne manifestacije, a u banovačkom ambijentu snimano je i nekoliko televizijskih serija i filmova. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa opštinskim Crvenim krstom organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. U četvrtak, 27. maja, u periodu od 8 do 14 časova, svi zdravi sugrađani starosti od 18 do 65 godina mogu donirati krv u transfuziomobilu ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi. Rezerve svih komponenata krvi su na minimumu, saopštio je zavod i apelovao na sve dobrovoljne davaoce koji su u mogućnosti, a imaju želju da pomognu da se priključe ovoj akciji. U današnjem dnevniku i jedna zanimljivost vezana za našu prošlost. Na današnji dan obeležavao se Dan mladosti od 1945. do 1987. godine i okupljao je omladinke i omladince iz svih delova SFRJ, od Vardara do Triglava. Praznik se do 1957. godine obeležavao samo kao Titov rođendan, da bi te godine na njegovu inicijativu postao Dan mladosti. Dan mladosti je nekada bio opštenarodni praznik sa mnogo priredbi, sletova i završnom svečanošću na stadionu JNA, gde bi Titu bila uručena štafeta mladosti. Štafeta se prethodno po nekoliko meseci nosila po celoj Jugoslaviji. Poslednja priredba na stadionu, dok je Tito bio živ, održana je 1979. godine. U 32. vanrednom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac će u sredu 26. maja dočekati budućnost iz Salaša Noćajskog. Jadran će ugostiti Hajduk iz Divoša, Sremac će gostovati u Mačvanskoj Mitrovici, a Radnički će na svom terenu igrati protiv Sloge iz Temerina. Sve utakmice počinju u 17 časova. Dušan Lajović sutra igra u osmini finala Beograd Opena protiv Francuza Jeremija Chardia, 58. igrača sveta. U prethodnih šest susreta Francuz je slavio čak 4 puta, a Lajović je poslednju pobedu nad Francuzom zabeležio 2017. godine. Do kraja ove nedelje biće nestabilno uz kišu. Tako će biti i sutra. Vetar slab severnog pravca, jutarnja temperatura 9, maksimalna dnevna oko 21 stepen. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.